Vlada premijera Andreja Plenkovića namerava da predsjedniku Hrvatske Zoranu Milanoviću oduzme ovlašćenja koje ima kao vrhovni komandant oružanih snaga. Prema pisanju zagrebačkog Jutarnjeg lista, Ministarstvo odbrane će, kažu, uskoro u postupak javne rasprave uputiti predlog izmjena tri ključnih zakona, koji će između ostalog propisati da u miru vojskom komanduje ministar odbrane i da predsjednik države više ne može da penzioniše generale. Reč je, navodi se, o izmjenama zakona o odbrani, Zakona o službi o oružanim snagama i Zakona o pravima iz penzijskog osiguranja vojnih osoba, policijskih službenika i ovlaštenih službenih osoba. Prema informacijama Jutarnjeg lista, u vladi nameravaju da ove zakonske izmjene izglasaju tokom jeseni. List konstatuje da će ovi predlozi izmjena dovesti do novog žestokog obračuna na relaciji predsjednik Republike Zoran Milanović, premijer Andrej Plenković, ministar odbrane Mario Banožić. Podsjeća se da su Plenković i ministar Banožić još u maju najavili izmjene zakona o odbrani kojima bi se rešile, kako je tada navedeno, nedorečenosti pojedinih članova. Prema informacijama Jutarnjeg, u članu 70 Zakona o odbrani preciznije bi se definisalo komandovanje i rukovođenje oružanim snagama, jasno bi bilo navedeno da u miru načelnik glavnog štaba naredbe i druge odluke prima od ministra odbrane i njemu je odgovoran za njihovo sprovođenje. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.